Poslednji put Brazil je savladao Francuze posle pet setova baš na svetskom prvenstvu u polufinalu u Poljskoj 2014. Ženja Grebenjikov spektakularan. Stiže i ovo Ngapeth, kakav poen. Nova šansa za Brazilce, Wallace pogađa dijagonalu. Spektakl u Bugarskoj. Zaista, ova utakmica da traje i pet sati, nikome ne bi bilo dosadno. Pogledajte poteženje Grebenjikova, penje se po reklamama. Ovde Ngapeth nije uspeo da osvoji poen, zatim neverovatna odbrana. Pokušao je Bruno da skuva i da završi poen. Na kraju, Wallace de Souza pogađa dijagonalu, zaista fantastičan meč. Vodi Brazil 6-4, Isak Santos na servisu. I greši Isak. Treća njegova servis greška na meč. Peti poen za Francuze. Srbija je osvojila drugi set proti Kameru na 25-16 i vodi 8-3 u trećem. Dobili su opomenu u prvom setu za koju i nisu kažnjeni za opuštanje. Sada već to ide svojim tokom. Servis greška Rosara. Ngapeth želi da Tili zatraži challenge i poslušaće Ervina Ngapetha, Laurent Tili. Vidjet ćemo. Rosar je već napravio dve servis greške. Iran vodi protiv Bugarske 20-19 u četvrtom setu. 2-1 je za Irance, a pogodio je liniju Tibor Rosar. Odlično je to video Ervin Ngapeth. Ipak drugi as Rosara, ne treća servis greška. Izjednačenje 6-6. Iranci idu ka pobedi nad Bugarskom. Italija vodi proti Belgije 20-15 u prvom setu u Firenci. Još jedan put Rosar. Dobar prijem Lipe Fontelesa. Douglas brani se boje. Ngapeth. Nadmudrio je Lukasa Satkampa na mreži. 7-6 vodi Francuska. 3-0 serija tri kolora. Svaka čast i za odbranu Bojea. I dalje je na servisu Tibor Rosar. Dobar servis na Lipea. I fantastičan blok Ngapetha i Bartolomea. Činjen iza. Francuska sa 4 vezana poena dolazi do vođstva od 8-6. Zaista, kada se završio drugi set, nije izgledalo da Francuzi mogu do trijumfa. Međutim, rekao sam da očekujem njihovu reakciju i sjajna je reakcija bila Laurenta Tilija, koji je trostrukom izmenom razdrmao ekipu. Vratio je sada Bojea umesto Patrija. I evo, Francuzi bliži pobedi, vode 8-6. Promenjene su strane. A i dalje je na servisu Tibor Rosar. Ide ovo u aut, dobra procena Talesa. Sada treću servis grešku pravi Rosar. Ali on je svoj posao odradio vrhunski. Bruno Rezende na servisu. Dobar prijem Rosara, Ngapeth prolazi Ervin Ngapeth. Zakačila je lopta Talesa u odbrani. 22. poen za Ervina. Julien Linel je ušao do servira, kao i u prethodnom setu. A ulazio je u trećem delu igre. Nezgodan servis na Douglasa. Kakav nesporazum sada u reprezentaciji Brazila. Svi su gledali tu loptu i ona je samo pala na pod. 10-7 vodi Francuska. Žuti karton je dobio Wallace zbog one reakcije i udaranja lopte. 3 poena prednosti za Francuze. Timeout je zatražio Renan Dal Zotto.
Još jedan servis za Žilijena Linela. Rekoh, prošle sezone igrao u Kini, pre toga u Italiji za Ravenu. Sada je pogrešio servis Linel, novi igrač poljskog Jastrzębskog. Druga njegova servis greška, 10-8. Vraća se činjen iz na teren. Na servisu je Douglas Souza, 16 poena je osvojio danas Douglas. Dobar prijem Ngapetha, dobija brzu loptu u zonu 4, ali fantastičan blok Wallacea i Lukasa Sandkampa, 10-9. Zaustavljen Ngapeth, Wallace je zabeležio blok, svoj prvi na utakmici, njegov 20. poen, prvi iz bloka, 10-9. Dva vezana poena Brazilaca posle tajmauta njihovog selektora. Dobar servis Douglasa, ali odličan prijem Rosara. Sada bolje. Šalje loptu daleko u aut. Izjednačenje. 2-2 u setovima. 10-10 u taj brejku. Verujem da će sada timeoutom reagovati Laurent Ili. Odgovorili su Brazilci serijom od 3 vezana poena na onu seriju od 4-0 Francuza. I rezultat je izjednačen, 10-10 u taj brejku. Još jedan put Douglas na servisu. Dobar servis na Ngapetha koji će napasti. Lipe je došao kao treći bloker i zaustavio Ngapetha. Treći put je Lipe Fonteles izblokirao Ngapetha. Na današnjoj utakmici, 13. poen za Lipea, 5. njegov blok na meču. Brazil pravi seriju od 4-0 i vodi 11-10. Još jedan put Douglas, greši. 11-11. Okončana je brazilska serija od 4 uzastopna poena. Da vidimo, Antoine Brizard na servisu. 5 asova je odservirao danas neverovatni Brizard. Sada bomba, ali dobar prijem Talesa. Penal za Lukasa, brani se Grebenjikov, stiže Ngapeth. Imaće Brazilci novu priliku za napad. Sada Wallace dobija loptu, brani se neverovatno Rosar. Kakve dve odbrane Francuza. I onda loše organizovana akcija Bruna Rezendea. Zaslužili su Francuzi poen sa dve neverovatne odbrane. Prvo Grebenjikova, onda Rosara. Oduševljenje i Laurent Ili. Pogledajte prvu odbranu libera Francuske i novog igrača Trentina. A potom je i Rosar sjajno reagovao. Ovde vidimo loše dizanje Bruna. Vodi ponovo Francuska, 12-11. Zaista meč za prave odbojkaške sladokusce. I najbolji meč do sadašnjeg dela svetskog prvenstva. Dobar prijem Talesa, još jedan put, brani se Brizar. Ngapeth pokušava nemoguće, ne uspeva. Sada poen za Lukasa Sandkampa. Nijedan nije osvojio u četvrtom setu, ovo je njegov 11. ukupno. 12-12. Jeste odigrano i 5 setova. Na utakmici između Srbije i SAD-a, Amerikanci su i danas igrali 5 setova protiv Australije, ali kvalitet odbojke na ovom meču je na višem nivou u odnosu na te dve utakmice. Iran je savladao Bugarsku 3-1, Srbija vodi u trećem setu 16-9 protiv Kameruna. Dobar prijem Ngapetha, nogom odigrava Lipe, imaće Francuzi novu šansu.
ponavlja akciju Brizara, Lipe čekao Ngapetha I ponovo ga izblokirao. Četvrti put na današnjoj utakmici Lipe Fontele zaustavlja najboljeg francuskog odbojkaša. Treći put to radi 1-1. Drugi put u ovom setu 13-12 sada vode Brazilci. Još jedan put Luka Satkam. Sada je on dobro odservirao, konačno na današnjoj utakmici. Još jedan put lopta za Ngapetha, ali Mauricio Souza ga zaustavlja. 14-12 vodi Brazil. Time-out će sada zatražiti Laurent Ili. Ngapeth je u završnici utakmice tri puta zaustavljen blokom sjajnih Brazilaca koji imaju dve meč lopte. Spektakularan meč, zaista smo gledali danas. Ne bi bilo nezasluženo ni da Francuska pobedi, naravno ni Brazil, koji je trenutno bliži trijumfu, ali ono što su demonstrirale ove dve ekipe pokazuje da su spremne da idu do samog kraja takmičenja I do medalje. Visok nivo odbojke smo videli, eto, na samom startu šampionata. Ovo sve govori, aplauz publike u Bugarskoj koja je neutralna, ima tu malo navijača Brazila I Francuske, ali sve su to domaći navijači koji su oduševljeni onime što su im danas demonstrirali Brazilci I Francuzi. 14-12, Luka Satkam. Kakav servis čoveka koji je napravio 7 servis grešaka, mučio se tokom čitavog meča I onda odservirao as na meč lopti. To je vrhunski odbojkaš, to je reprezentativac Brazila. 15-12 za Selecao, koji je pobedio Francusku sa 3-2 u derbi meču B grupe svetskog šampionata. Sa odbojkašem Brazilci sada imaju mnogo više šansi da završe kao prvi u grupi